Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, wa rahmatullahi wa barakatuh. Tri jutra mi se desilo da prespavam sabah namaz. Kako mogu to izbaciti, odnosno kako to odstraniti? Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalam, rasulillah. Sa nijetom čistim kad ulazimo u postelju, znači da ćemo se buditi na jutro uz znači, naviku da budilnik znači, bude taj koji će nas sa ezanom probuditi, da osjetimo znači jutrom ezan, jer upravo čovjek nekada u nekim regijama bude znači zapostavljen džinski svijet, nekad pa čovjek nema snagu da se odupre tome, da inša Allahu Teala ustrajemo, znači tim metodama koje su olakšica, da se naviknemo da sabah nam bude najdraži, od najdražih namaza, kada ćemo zikrom i sjećanjem na Allaha Subhanahu Teala oživjeti jutro. I opaska na ovo pitanje i nešto što zabrinjava, to je da dosta muslimana na ovim prostorima kao da ne zna šta znači ispravno obavljanje sabah namaza, jer mnogi tako kratko se zadržavaju mesedima jutrom, vraćajući se ponovo u postelju, a to nije od svojstava odabrani, to je svojstava bolesti srca, kada čovjek nije u stanju da Allaha slavi veliča nakon sabahskog namaza do pojave sunca i nije od osobine, osim premorenom putniku i slično, da možda nekad posle sabahskog namaza ulazi u postelju, a da mora biti od onih koji oživljavaju jutrom sesanjem na Allaha subhanahu wa ta'ala i svoje srca ožive ibadetom, a u posle podnevnim sahatima je od sunneta da čovjek napravi pauzu i lagan odmor kako bi mogao kasnije imati drugi dio dana pred sobom i noć u prijatnom stanju.